Bravo si mi našli, dječkolju, bravo. Bravo. On ti dalje traži tamo. Hoćemo? Ajde. Ćemo opet da se sakrijem? Ajde. Idi tamo opet da se skočiš. Idi tamo, pogledaj se. Da se ja sakrijem, beži. Gdje si, Ani? Gdje si, Debane? Gdje si, Debane? Ani? Gdje si, Debo? Gdje si, Ani? Ani? Gdje si bio, Debane? Nisi kriv što si lud. Glupane jedan. Pa glupane jedan. Pa stvarno si tupavac jedan mali.